u predviđenom roku smo završili sve radove. Od radova smo imali kompletnu zamenu kolovozne konstrukcije i izradu nove sa dva sloja asfalta, sa pristupnim putevima, sa četiri betonskih propusta, sa raznim betonskim zidovima. I ono što je ostalo, to je izrada bankina, postavljanje znakova, obeležavanje trase, odnosno sitnice. U međuvremenu smo radili alternativni put za i meštane i za ostali saobraćaj, gde je put doveden na nivo kamionskog saobraćaja. I nismo imali nikakvih problema prilikom izvođenja ovih radova. Nije bilo nikakvih problema prilikom radova, saradnja sa meštanima? Pa bilo je odlično. U početku su bili u pravu za alternativni put i to smo u saradnji sa opštinom rešili.